Dobrovoljno služenje vojnog roka traje 6 meseci, a uz vojno osposobljavanje i novčana naknada, potom i šansa za profesionalnu službu u vojsci. Benefiti koje nudi vojska, ovo što je to u toku služenja dobrovoljnog vojnog roka, su pre svega povećane plate koje se sad kreću negde između 35 i 38 hiljada, u zavisnosti da li se nalazi vojnik na dobrovoljnom služenju kao vojnik, razvodnik, desetar, odnosno oni koji se jave na vojno-stručno osposobljavanje za rezervne oficire ima negdje oko 38.200 dinara. Pored toga, moguće je da se u toku služenja vojnog roka aktiviraju i da postanu profesionalni vojnici, dobijaju još neke benefite kao što je besplatan lekarski pregled istovremeno za dobrovoljno služenje vojnog roka, ali i za kasnije profesionalnu vojnu službu, što znači da ne moraju dva puta da odlaze na te preglede. Saradnja opštine Bela Palanka sa Vojskom Srbije je izvanredna, kažu iz lokalne samouprave. Pripadnici vojske su pomagali i prilikom vanrednih situacija u ovoj opštini. Vojska ima ogromne resurse i kapacitete i potencijale i svesni smo da vojsku u narednom periodu može dosta toga da pomogne našim građanima, pogotovo ako se ne dogodi opet dese nemili događaj i situacije kao što su bila, kažem, opet vanredna situacija u toku januara meseca prošle godine kada smo imali poplavu, kasnije još jednu poplavu u junu mesecu gde je vojska nama izlazila par puta u susret. Nadaju se da će u skladu sa epidemiološkom situacijom nastaviti organizovanje tehničko-taktičkih zborova u Beloj Palanci. Iz Centra Ministarstva odbrane u Pirotu dodaju da je poslednjih godina veliki broj mladih iz Bele Palanke koji se odlučuju za dobrovoljno služenje vojnog roka. Bela Palanka je opština koja inače daje veliki broj vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka kao i na vojno-stručnom osposobljavanju za rezervne oficire. Mi očekujemo da se taj trend nastavi. Ovdje smo da pokažemo naše prisustvo i da pokažemo da imamo odličnu saradnju kako sa lokalnom samoupravom, tako i sa mladim ljudima ovdje u Beloj Palanci. Konkurs za dobrovoljno služenje vojnog roka otvoren je stalno, a postoje 4 uputna roka u martu, junu, septembru i decembru. Za vojno stručno osposobljavanje za rezervne oficire postoje 2 uputna roka u martu i septembru.